da li je neko od učesnika u saobraćaju, da budem korektan bez imena i prezimena, da li je neko lice učesnik u saobraćaju nezgodi imalo promila alkohola u krvi preko 1? Da vam kažem, od lica koja su kontrolisana, koji su potencijalni mogući vozači, s obzirom da su bila dva lica na licu mjesta, jedan od njih je imao više od jednog promila alkohola. Zašto nije u zatvoru onda? To je pitanje za osnovnog državnog tužioca koji rukovodi izviđajem. Tako da... A obaviješteni osnovni državni tužilac? On rukovodi, kažem, izviđajem rukovodi.